A osim onih koje je danas počastio grad Osijek, u Valentinovu su uživali još neki umirovljenici. Naime, već tradicionalno umirovljenici na Jugu 2 povodom Dana zaljubljenih organizirali su si zabavu. Ondje su uživali u pjesmi i plesu, a kao valentinovski dar iz Darde im je u goste došao kut koji je samo za njih izveo nekoliko slavonskih i baranskih pjesama i plesova. Neki pak danas nisu uživali u ovako velikim feštama, te im je bilo dovoljno kao znak pažnje primiti samo ružu ili pak srce. A crvena srceta kao znak ljubavi danas prije podne dobili su i Osječani koji su se zatekli na trgu Ante Starčevića.